Dobroveče, vijesti dana i teme dnevnika. Hercegovina i dalje gori, štete nemjerljive. Lokalno stanovništvo traži pomoć u gašenju požara iz zraka, a Dodik iz helikoptera vlade RS-a. Pa dobro, što sad požar? Budžet Bosne i Hercegovine i dalje na čekanju. Blokirana kapitalna ulaganja, ali ne i plaće. Ja se nadam da će konačno shvatiti da je država. Ova država treba svima nama koji živimo u ovoj zemlji. Hiljade Crnogoraca na ulicama Cetinja ne žele ustoličenje mitropolita Joanikija na Cetinju. Dvadeset mrtvih u Kabulu u posljednjih 7 dana evakuacije. Pentagon zatražio pomoć od komercijalnih aviokompanija. U dnevniku i o turizmu i domaćoj proizvodnji, sezona šljive i tradicionalne manifestacije u Ugljeviku i Gradačcu. U proteklih 7 dana evakuacije najmanje 20 ljudi je poginulo u blizini aerodroma u Kabulu. Pentagon je zatražio pomoć komercijalnih aviokompanija u prebacivanju evakuiranih iz Afganistana. Nizozemska šalje dodatne snage u Kabul. London zbog situacije u Afganistanu traži hitan sastanak G7, dok iz Slovenije poručuju da Evropska unija neće otvarati humanitarne koridore. Sve veći broj ljudi pred aerodromom u Kabulu. Gužva otežava operacije, evakuacije SAD-a i drugih država koje žele izvući svoje diplomate, civile, ali i Afganistance iz zemlje koju su preuzeli Talibani. Odlazak sa aerodroma čeka još najmanje 10.000 Afganistanaca. Pentagon je zatražio pomoć komercijalnih aviokompanija da bi ubrzali evakuaciju. Pojedini su već stigli na odredišta. Tamo je situacija veoma loša. Nismo bili sigurni hoćemo li moći otići. Ipak uspjeli smo. Stanje u Afganistanu uopšte nije dobro. Čini se da nema izgleda za poboljšanje. Talibani za haos na aerodromu krive Amerikance, dok ih istovremeno ismijavaju. Predstavili su svoju verziju legendarne fotografije nastale nakon američkog osvajanja Iwo Jime u Drugom svjetskom ratu. Ljudi se okupljaju oko međunarodnog aerodroma u Kabulu jer su Amerikanci rekli: dođite, povećemo vas sa sobom u Ameriku. Navedite mi jednu državu u kojoj ljudi ne bi na to pristali kada bi bilo objavljeno takvo obavještenje. Šta će biti sa migrantima i ko su zapravo oni, pitanje koje brine međunarodnu zajednicu? Svoj stav o neprihvatanju migranata jasno izrazio austrijski kancelar Sebastian Kurz, ali i slovenski premijer Janez Janša. Evropska unija neće otvoriti nikakve humanitarne ili migracione koridore za Afganistan, poručio je Janša na Twitteru. Ruskog predsjednika brine da bi se među migrantima mogli naći i prerušeni militanti. Ko je sve među tim izbjeglicama, to ne znamo. Moglo bi ih doći hiljade, stotine hiljada ili čak milioni. Mi nemamo nikakvih viznih ograničenja sa našim najbližim saveznicima i susjedima. Šta ćemo s tim? Britanski premijer Boris Johnson zatražio je održavanje sastanka G7 radi razgovora o krizi u Afganistanu, a od međunarodne zajednice da pronađe način da spriječi daljnu eskalaciju, jer nade za bijeg iz Afganistana sve su manje kako se približava krajnji rok za povlačenje američkih vojnika 31. augusta. Samitu će online prisustvovati i američki predsjednik Joe Biden. U banjalučkom naselju Lazarevo izbio je veliki požar u skladištu firme sekundarnih sirovina. Na terenu je više vatrogasnih vozila, a vatrogasci pokušavaju iznimnim naporima spriječiti širenje požara na porodične kuće. Na terenu je veliki broj vatrogasaca i policije, kao i helikopterski servis RS. Jo, svi strepi. Tamo kuća u opasnost, mi smo ovdje u opasnost. Požari u Konjicu i Jablanici još su aktivni i bit će neophodna pomoć u gašenju iz zraka. Dok se vatrogasci danima bore s vatrom štiteći obližnja naselja, član predsjedništva Bosne i Hercegovine, koji za odlazak na rođendane koristi helikopter vlade Republike Srpske, ostaje pri svom stavu. Neće glasati u predsjedništvu, tako da i dalje neće moći biti angažiran helikopter oružanih snaga BiH u gašenju požara. Pa dobro, šta sad požar? Nesumnjivo da nekako primjećuje čovjek da samo gori se u ovom kraju. A, znate, ima i u Federaciji i u Republici Srpskoj ima daleko šumovitih područja pa se ne dešavaju požar. Veoma je interesantno naći razlog zbog čega baš ovdje na prostoru Hercegovine.
A šta je Milorad Dodik, član predsjedništva BiH, ovom izjavom htio reći, ostaće nepoznanica. Dok je njemu interesantno tražiti odgovor zašto baš gori u Hercegovini, vatrogasci nemaju vremena da razmišljaju o tome, već svakodnevno gase požare koji su se ponovo aktivirali u Jablanici i Konjicu. Teren je zaista nepristupačan i sa zemlje se ne može ništa značajno uraditi u cilju zaustavljanja požara. Ovdje jak vjetar puše, situacija svakog momenta izmiče kontroli. Naravno, zaista ovdje moram da kažem da smo mogli ovaj požar i prije uspjeti sanirati kao i prethodne požare koji su bili na području naše općine Konjic. Ali evo, nažalost, ravnom odlukom jednog člana predsjedništva ne možemo doći do pomoći iz zraka. A Milorad Dodik je još jednom ponovio da svoju odluku neće promijeniti, što znači i dalje neće biti jednoglasne odluke predsjedništva za odobravanje korištenja helikoptera oružanih snaga BiH. I sve to dok helikopterom vlade Republike Srpske putuje na proslavu rođendana svog političkog kolege Dragana Čovića. A prema njegovom mišljenju, mnogo je galame i buke u vezi s tim što nije odobren helikopter oružanih snaga. I svako neko donio takvu neku odluku rizikovog života tih pilota, jer su letelice stare 40-50 godina. To naravno to nije razlog, samo razlog zbog čega ja nisam učestvovao u sjednicama predsjedništva. Taj razlog se veoma dobro zna i taj razlog će ostati i dalje na snazi. Ja mislim da je gospodin Dodik ušao u jedno vrlo opasno područje kada je u pitanju njegova odgovornost spram svega ovoga. Jer nismo mi birani u predsjedništvo Bosne i Hercegovine da blokiramo procese u Bosni i Hercegovini i da sprječavamo upotrebu resursa koje ima ova država koji su u interesu građana Bosne i Hercegovine. Gospodin Dodik čini zloupotrebu. Iako mnogi smatraju da tužilaštvo treba što prije reagovati, Milorad Dodik još nije pozvan na saslušanje nakon krivične prijave koju je, podsjećamo, protiv njega podnio načelnik Jablanice. U svemu tome najsurovije je što pojedince ne može ništa natjerati da konačno počnu raditi u korist građana. Čak ni ugroženost ljudskih života, imovine, gubitak skoro 3000 hektara šume. Hoće li biti blokirano i 300 miliona eura pomoći MMF-a koji će se sutra naći na računu Centralne banke? 1/3 pripada RS-u, a 2/3 Federaciji. To znači da oko 100 miliona eura pripada Republici Srpskoj. Jučer je Dodik poručio da je taj novac dobrodošao i da će omogućiti da do kraja godine budžet RS-a bude ispunjen u potpunosti bez ikakvih izazova i problema. Hoće li problem biti bojkot institucija? Zato je potrebna odluka Vijeća ministara Bosne i Hercegovine, potrebna odluka državnih institucija koje su sada blokirane. Ja se nadam da će konačno shvatiti da je država, ova država treba svima nama koji živimo u ovoj zemlji. Može li novac zbog toga onda čekati? Ja se nadam da neće. Budžeta državnih institucija nemamo, a august na izmaku. No, plaće onih koji blokiraju nisu upitne. Tu je privremeno finansiranje. I dok su mnogi ministri i parlamentarci na ljetovanju, na čekanju su sva kapitalna ulaganja u državi. Zbog neusvajanja budžeta u Bosni i Hercegovini trpe mnogi, vojska, policija, putna infrastruktura, a u konačnici i svi BH građani. Dok se država suočava sa četvrtim talasom pandemije, 21 milion maraka namijenjen za saniranje postojećih posljedica stoji na računu. Savjet ministara Bosne i Hercegovine treba da donese plan o utrošku tih sredstava, ko su korisnici, na koji način će biti korištena ta sredstva i zapravo su na gubitku i građani Bosne i Hercegovine, a posebno privatni sektor koji čeka te odluke i pomoć od strane države u kontekstu negativnih posljedica, evo konkretno suzbijanja pandemije koronavirusa. Osim novog talasa pandemije, našoj zemlji prijeti i veći priliv migranata. Zato je potrebno pojačati graničnu kontrolu. Budžetom je predviđeno zapošljavanje 100 graničnih policajaca i 133 carinika, kao i opremanje graničnih prelaza Svilaj i Bijača. No sve ovo nije moguće jer sredstva nisu operativna. Ono što je interesantno je vezano za tu odluku o privremenom finansiranju institucija i međunarodnih obaveza jeste da su one zapravo na odlukama, što imamo budžet koji kasni i donosi nam zapravo otkazivanje isplata i značajnih kapitalnih ulaganja u državi.
Činjenica je da budžeti kada budu usvojeni, usvajaju se retroaktivno. Osim toga, od 2019. do danas državni parlament donio je tek dva zakona, naglašavaju Transparenciju. Sljedeće godine nas čekaju novi izbori. Imaćete situaciju da cijeli mandat je zapravo propušten i da nije bilo apsolutno nikakvih relevantnih rezultata. Porazno je da su kašnjenja sa usvajanjem budžeta postala stvarnost, iako bi državni parlament trebao da vrši nadzor nad radom izvršne vlasti. Na što se sveo parlament, to je samo jedna figura koja je tu da potvrdi sve ono što se zapravo već donesu odluke na nivou nekoliko ljudi, odnosno šefova političkih stranaka, i zapravo je podređen izvršnoj vlasti, iako bi moralo da bude obrnuto. Da sumiramo, 1,087 milijuna maraka stoji na računu. Privremeno finansiranje održava u životu funkcionisanje državnih institucija i samo toliko. Istovremeno, razvoj BH društva stagnira. Svake godine sve više. Korona bilans. Danas manje testiranih, manje i zaraženih u odnosu na prethodne dane. 249 je pozitivnih slučajeva, od toga 208 u Federaciji, 40 u RS-u i jedan slučaj u Brčko distriktu. Zabilježen je i jedan smrtni ishod. Restriktivne mjere u najavi. Sutra zasjeda vlada kantona Sarajevo o uvođenju mjera za nevakcinisane građane, što je izazvalo brojne reakcije. A već u utorak o novom setu mjera zasjeda i federalni krizni štab. Očito je da i naša zemlja prati zemlje u regiji kada je riječ o restrikcijama. Tako su u Sjevernoj Makedoniji već stupile na snagu mjere protiv širenja koronavirusa. Zabranjen je ulazak u gostiteljske objekte i trgovačke centre za nevakcinisane posjetitelje. Mišljenje građana je podijeljeno. Ugostitelji kažu da će morati zatvoriti svoje objekte, dok opozicija optužuje da su mjere fašističke. Nema više sedenja na kafu ili na ručak bez vakcine u Sjevernoj Makedoniji. Posle usporavanja imunizacije protiv COVID-a i niskog opfata kod mlađe populacije, vlasti u Skoplju su odlučile da zabrane ulaz u kafe barove, kafane i molove za sve nevakcinirane građane, a ulaz je dozvoljen i sa potvrdom za preležanu bolest u roku od 45 dana. Građani su podijeljeni, hoće li nove mjere dati rezultat. Odluka je sasvim u redu. Odluka je sasvim u redu. U cijeloj Europi se mjere baziraju na vakcinalnom statusu. Neki da se kompletno neseriozni. Mjere su neozbiljne, neodgovorne i nepotrebne. Ministar zdravstva Makedonije kaže da je veća stopa vakcinacije važna jer je to jedini način da se okonča pandemija i spriječi krah bolničkog sistema. Desetina procenti. 10% od onih koji su dijagnosticirani preko dana su vakcinisani. Isto tako oko 10% od pacijenata koji su u bolnicama su vakcinisani. To je dokaz da vakcine štite od teških posljedica i hospitalizacije. Opozicija kaže da su mjere neopravdane i da ograničavaju ljudska prava. Umjesto restriktivnih fašističkih mjera treba da ima stimulativnih mjera i zato je ova strategija promašena. Makedonske zdravstvene vlasti su najavili da će ljudi sa oslabljenim imunitetom primati i treću dozu vakcine protiv COVID-a. Sead Rizvanović, Federalna televizija Skoplje. Restriktivne mjere uvode brojne zemlje u svijetu. Zbog toga su Australija, Nizozemska i Francuska suočile sa protestima. U Francuskoj su protesti održani zbog uvođenja COVID certifikata i obavezne vakcinacije. U Australiji zbog mogućeg zatvaranja, a u Nizozemskoj zbog nemogućnosti održavanja ljetnih festivala. Na ulicama i hiljade Crnogoraca, domoljuba. Zbog ustoličenja Joanikija za mitropolita Crnogorsko-Primorskog Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori, tenzije svakodnevno rastu. Ne žele ustoličenje u Cetinjskom manastiru, inače sjedištu mitropolije SPC-a u Crnoj Gori. Odluku vodstva Srpske pravoslavne crkve da ustoliče mitropolita Joanikija na Cetinju demonstranti vide kao pokušaj ponižavanja nacionalnog, državnog i duhovnog centra Crne Gore, ali i kao simbolički dokaz pristanka na okupaciju onih koji ne priznaju crnogorski jezik, naciju, državu, crkvu i kulturu. Tvrde da nisu protiv ustoličenja, ali da to bude na bilo kojem drugom mjestu osim u Cetinskom manastiru. Današnjim skupom pred Vilom Lovćenskom počinje 15 Gandijevskih dana
odbrane Cetinskog manastira. S protesta na kojima je među hiljadama okupljenih bio i mitropolit Crnogorske pravoslavne crkve Mihajlo, poslano je više poruka. Glavna je da Crna Gora može opstati samo kao evropska i euroatlantska, građanska i sekularna država, te da neće biti dopušteno skrnavljenje crnogorskih svetinja. Da ne želimo crkvu koja nije naša. Mi imamo svoju crkvu, imali smo je prije nego što su je imali i oni, ali nam ne dozvoljavaju da izrazimo svoja nacionalna, građanska i svakakva druga osjećanja. Izabrani mitropolit Joanike obratio se protivnicima njegovog ustoličenja. Meni ne šalje crkva Srbije, meni ne šalje ni jedna država, meni šalje Srpska pravoslavna crkva, meni priznaje moje sveštenstvo, mitropolije crnogorsko-primorski i vjerujući narod Crne Gore. Poručio je da je spreman razgovarati sa onima koji se protive njegovom ustoličenju na Cetinju, podsjećajući da je u Cetinskom manastiru zakonito izabran za episkopa, a nakon smrti mitropolita Amfilohija određen za administratora i posla na Cetinje. U Loznici, gradu uz Drinu, odnosno BH granicu, mjesecima traju protesti protiv kompanije Rio Tinto i planiranog rudnika i litija u dolini rijeke Jadar. Mještani tvrde da će rudnik uništiti ovu bogatu dolinu, a iz kompanije kratko odgovaraju da su odgovorni i da podržavaju sve aktivnosti u vezi sa zaštitom životne sredine. Tvrde i da dolina Jadra ima litija dovoljno za napajanje preko milion električnih vozila godišnje. Skoro će punoljetstvo od trenutka kad su predstavnici Rio Tinta prvi put došli u dolinu Jadra kako bi vršili geološka ispitivanja. Oni su jako dobro znali kako će da se infiltriraju u ovaj narod. Oni su dolazili na slave, na svadbe, na proslave. Za svo to vreme oni su uspeli da, on je uspeo da stekne poverenje ovih ljudi govoreći da će to da bude, ne znam, 80 hektara, da mi nećemo znati da je to rudnik, da je to kao u Švajcarskoj će biti kao apoteka. Ljudi su poverovali, oni su pritom davali novac kod koga se bušilo u njivama. Evo sad se nalazim na jednom mjestu da je bila bušotina i evo vidite koliki je kukuruz na zagađenom zemljištu gdje je bila bušotina. Vidite kako je uokolo nema ništa. A vidjeli ste onaj dole u polju koliki je kukuruz. Znači ovo je zagađeno i ovako ako oni otvore rudnik, ovako će sve biti. Otkup zemljišta je odavno počeo, a scene sa terena su slične one s ratno-pljačkaških pohoda sa tim što su ovaj put svoje kuće ogolili bivši vlasnici. Sigurno je siromaštvo jedan od faktora zašto se ljudi odlučuju da prodaju zemlju Rio Tintu i mi ih u tom smislu ne krivimo, ali krivimo svakako našu državu koja je faktički Rio Tintu oslobodila teren usvajanjem zakona o rudarstvu gdje u članu 4 predviđena eksproprijacija zemljišta. I zamislite vi kad vam kuca strana kompanija i traži da vi prodate njima vaše imanje i kaže vam ukoliko nama ne prodate, oduzeće vam država eksproprijacijom. Psihološki utiču sa njihovim obezbeđenjem, sa džipovima, mašinama, sa ovim, vidjeli ste sigurno ove kuće bez krova, znači meni lično to ne smeta, ali ima ljudi kojima to smeta, koji ne mogu to da trpe, ne mogu da podnesu. Kad bi neko verovatno uradio veštačanje ovih ljudi ovde, da bi mi imali papir da smo neuračunljivi. To je konstantan pritisak. Vlast kao rješenje predlaže referendum, ali stanovnici doline Jadra u referendum kao ni u vlasti povjerenja nemaju i ističu da nije ugrožena samo dolina. Podsjećam vas da će ovdje u dolini biti smešteno 90 miliona tona jalovine. Dakle, to je 150 fudbalskih igrališta 60 metara visine, koje će biti smešteno 50 metara, 50 do 100 metara od reke Jadar koja plavi svake godine, a svake godine imamo sve veće i veće poplave. Kada dođe do velike poplave i do havarije, Republika Srbija nema nikakav zakon kojim bi Rio Tinto obavezala da brine o toj deponiji. Imamo Jadar koji se potom uliva u Drinu, bit će automatski ugrožene podzemne vode i Mačve i Semberije. Njihove će i vlast i glave pasti u Jadru. Jer ako prođe ovaj projekat Jadar, proći će još 40. Po prostornom planu Republike Srbije
Planira se do 35. godine još 40 rudnika, od tih 40, 10 litijuma. Ovim grafitom je jasno izražen stav. Treba međutim sumnjati da će Rio Tinto tek tako lako poslušati ovakve savjete. Iz Beograda i doline Jadra za Dnevnik federalne televizije, Dejan Kožul. Za domaće proizvođače je najvažnije da imaju gdje predstaviti svoje proizvode i pokazati njihov kvalitet. Upravo zbog toga je održavanje sajma šljive u Gradačcu od velikog značaja. Ovo je tradicionalna manifestacija koja se održava još od 1969. godine, a naša ekipa je provjerila kako teku pripreme za ovogodišnju manifestaciju Dani šljive. Posljednje pripreme su u toku za održavanje ovogodišnjeg sajma šljive. Sve ide prema planu i grad odiše tradicijom, kažu organizatori podsjećajući na značaj ove manifestacije. Značaj je izuzetno veliki, pogotovo u ovim okolnostima gdje je bilo ograničen izvoz proizvoda iz poljoprivrede i prehrambene industrije u Bosni i Hercegovini. Jako je bitno da se naši proizvođači predstave lokalnom stanovništvu, da mogu da naprave i prezentuju svoje kvalitete i dostignuća u prehrambenoj proizvodnji. Pandemija koronavirusa je značajno utjecala i na organizaciju sajma, ali pronađen je način na koji sajam može biti održan, a da svi prisutni budu sigurni i zaštićeni. Mi smo u posebnim uslovima ipak obezbijedili 105 izlagača sa suorganizatorom sajma, tako da poštivajući sve epidemiološke mjere od nadležnih kriznih štabova, smo, evo, kao što sam rekao, obezbijedili i sajam će se održati u ovom vremenskom periodu 25. do 28. Podrška i posjeta lokalnog stanovništva, ali i građana cijele Bosne i Hercegovine je jako bitna, jer je prethodna godina donijela mnogo štete proizvođačima i pamtit će je kao izuzetno tešku. Vrlo, vrlo, vrlo teška. Nije samo ova, nego i prošla, i ova. I šta će nas zadesiti s idućom pitanje? Ja gdje sam brao po 4-5 vagona kruške, ja neću nabrati 2 tone kruške. Ne iznenađuje da, kao i za sve oblasti, i u ovo izostaje podrška nadležnih. Posticaja ima, ali oni su nedostatni, a štete nisu namirene. 2020. je bila za Gradačac veoma, veoma teška, gdje smo imali elementarnu nepogodu, led. Međutim, štete su proglašene preko 4,5 milijuna maraka, nismo dobili nikakvih obeštećenja ni od koga. Upravo zbog toga im ne preostaje ništa drugo nego da se oslanjaju jedni na druge i nadaju da će građani Bosne i Hercegovine prepoznati kvalitet domaćih proizvoda i na taj način im pružiti podršku. Sajam počinje 25. augusta i traje do 28. augusta ove godine. Za više od milion sadnica, Majevička općina Ugljevik lider je u proizvodnji i izvozu voća prvoklasnog kvaliteta, u najvećoj mjeri šljive, ali i po proizvodnji domaće rakije. Pred žirijem 220 uzoraka domaće rakije na ovogodišnjoj tradicionalnoj manifestaciji, sajam šljive, voćnih rakija i meda, na kojoj je učestvovalo oko 100 izlagača iz naše i zemalja regiona. Mještani ovog kraja u svojim podrumima čuvaju hiljade litara rakije. Pretvorena u novčanu vrijednost, dostiže nivo jednogodišnjeg budžeta ove opštine. Ovdje se ljudi ozbiljno bave proizvodnjom voća i već znaju kako da se bore i sa raznim vremenskim uslovima, tako da iz tog razloga ove godine je bilo voća na Majevici. Nisu bile neke ogromne količine, ali to voće koje smo mi uspjeli da obezbijedimo, odnosno naši dobavljači koji zajedno sa nama rade na tome, je onako veoma visokog kvaliteta. Tržište prepoznaje kvalitet, no za dobar plasman najvažniji je brend. A šampioni u proizvodnji na ovogodišnjem sajmu svakako su imali šta ponuditi. Danas smo dakle izložili 25 vrsta likera i ponosni smo što smo osvojili čak 8 nagrada, ali to nije sve. Osvojili smo nagrade i u Srbiji, što znači da naša Cibus udruga jako dobro posluje, ne samo na području Bosne i Hercegovine, nego nam je drago da je to i širimo. Kod nas je sve, svi voćnjaci su pod zalivnim sistemom, tako da je godina što se toga tiče izuzetno. Znači, nama ne odgovara kad je kišno. Ono što nas privlači u Gljeviku je što je ozbiljan žiri koji žirira i ocjenjivačkom tom delu rakija. I evo, ove godine smo prvi put ulovili tu veliku zlatu medalju u Gljeviku, što je san svakoga koja se bavi ovim poslom. A san lokalne zajednice je povećati ili bar očuvati broj postojećih proizvođača, zbog čega se svake godine iz lokalnog budžeta izdvajaju značajna poticajna sredstva.
Značajni smo po tome što ovdje šljiva dospijeva u nekim normalnim uslovima znatno ranije nego na drugim područjima i mislimo da to što nam je i priroda dala, to je geografski prostor, klimatski uslovi, ali sigurno i tradicija, znanje i vrijedne ruke naših domaćina trebamo još bolje i kvalitetnije iskoristiti. Ipak vremenski uslovi uzrokovali su da poljoprivredni proizvođači Podmajevičkog kraja ove godine na tržište Rusije i Njemačke izvezu oko 700.000 kg šljive, što je za oko 2 puta manje nego ranije. Ovogodišnji sajam imao je i bogatu gastronomsku ponudu, a pred žirijem su se našla 223 uzorka voćnih rakija iz Srbije, Hrvatske, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Općina Bratunac svoj potpuni turistički potencijal ostvaruje u ljetnim mjesecima kada turisti mogu posjetiti rajsku plažu uz Drinu, ali i učestvovati u nekim drugim aktivnostima. Idealan geografski položaj ove opštine pruža razne aktivnosti u kojima učestvuju turisti iz različitih zemalja. Manjak smještajnog kapaciteta ponekad predstavlja problem. Radili smo promociju seoskog i avanturističkog turizma. Znači, nastala je produkt toga, je rezultat je staza zdravlja koja je 22 km i nešto jače. Vezuje brdsko-planinski region i eto spaja sa Drinom. Vidjeli smo posle toga, nismo javno mogli da se oglasimo, vidjeli smo dosta zainteresovani ljudi i ta staza živi i sada. Turisti koji posjete opštinu Bratunac uglavnom borave u privatnim smještajima ili vikendicama, a u planu je izgradnja smještajnog kapaciteta uz rijeku Drinu. Na rajsku plažu sa suprugom dolazim evo već 3 godine, a inače na Drinu dolazim da se odmaram preko 20 godina. Mnogi ljudi me zovu i pitaju da li mogu da im obezbedim neki smještaj. Trebalo bi da se više radi na razvoju tog privatnog smještaja u opštini Bratunac. Moramo raditi na tome da se 68 km koliko Drina protiče kroz našu teritoriju, da se obrati posebna pažnja i da stvorimo uslove za razvoj turizma, da se ovdje radi na samoj rajskoj plaži određeni smještajni kapaciteti, hotel, ja mislim da je trebao biti neki restoran. U Bratuncu trenutno postoji samo jedan motel i on je jedan od 2 građevine iz austrougarske gradnje u ovoj opštini. Stan na dan i apartmani koji se izdaju putem oglasa moguće je dogovoriti telefonskim putem. Imali smo jednog stranca koji je zadovoljan i prirodom i ambijentom i uslugom našom ovdje i kaže da će doći ponovo. Ostali gosti uglavnom su radnici koji rade na nekim destinacijama. U planu je da se stari hotel i škola u centru grada obnove kako bi omogućili pristojan smještaj turistima. Drinska regata, škobaljada, kulturno ljeto, rock koncerti, utakmice profesionalnog tipa neke su od aktivnosti zašto mnogi posjećuju ovaj grad. U dnevniku toliko. Sportski blok s Lemanom Rašiću u nastavku. Hvala na pažnji. Doviđenje.